nedavno usvojen, nedavno prije nekoliko godina, i mislim da taj zakon u primjeni je pokazao da je neophodno raditi određene izmjene i dopune. 154.779 domaćinstava je koja su ostvarila pravo na ovu pomoć, to je nekoliko desetina hiljada više od projiciranih 109.000 domaćinstava, kako je to na početku bilo projicirano. Imamo velikog razloga da budemo zahvalni delegaciji Evropske unije koja je u svrhu i za pomoć energetskih siromašnim domaćinstvima u federaciji izdvojila 64,5 miliona konvertibilnih maraka. E sad, programom utroška sredstva su u maksimalnom pojedinačnom iznosu bila predviđena pod kategorijama za penzionere, odnosno za ovu treću kategoriju u iznosu od 300 konvertibilnih maraka, te po 600 konvertibilnih maraka za domaćinstva iz ostale tri kategorije. Obzirom da su po konačnoj listi rezultatima javnog poziva konačne brojke malo drugačije od projeciranih, tako su i konačni pojedinačni iznosi koji će dobiti krajnji korisnici modificirani. Mi smo donatora sredstava delegacije Evropske unije imali preliminarno izračunate iznose za svaku kategoriju, a obzirom da je konačna lista završena, te da u najbrojnijoj kategoriji domaćinstava imamo penzionere sa najnižom i zagarantovanom penzijom, pojedinačni iznosi su povećani za 64,25 konvertibilnih maraka, što znači da će penzioneri dobiti po 364,25 konvertibilnih maraka po domaćinstvu. Znači, opet moram ponoviti ono od početka što ponavljamo, neće to dobiti penzioner, nego će dobiti domaćinstvo u kojem živi penzioner. Znači, 364,25 konvertibilnih maraka za domaćinstva penzionera, dok će ostale tri kategorije dobiti po 579,76 konvertibilnih maraka po pojedinačnom domaćinstvu. Na ovaj način ispunjeni su apsolutno svi uslovi donatora, čiji je zahtjev bio da domaćinstva dobiju značajnije pojedinačne iznose, te da se utroše sva predviđena sredstva u ukupnom iznosu od 64.534.646 konvertibilnih maraka. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno Ministarstvo financija, će sutra u toku dana pustiti sredstva prema općinama i gradovima, a očekuje se, znači, da će općine i gradovi isplate izvršiti najkasnije u narednih 10 dana.